Država će poslodavcima 7. jula 2020. godine isplatiti minimalac od oko 30.000 dinara za svakog radnika, tako da bi praktično već tog ili narednog dana novac na računima mogli da očekuju i radnici. Veliki broj poslodavaca promenio je svoju praksu u isplati zarada krajem marta nakon izbijanja pandemije i uvođenja vanrednog stanja i najavio da će tako biti zaključno sa junskom platom. Na promenu dinamike uticala je državna pomoć zbog koje su menadžeri odlučili da zaradu isplaćuju u dva dela. Drugi deo predstavlja minimalac od 30.000 dinara, a prvi ostatak do pune plate. Podsetimo, država je u sklopu ekonomske pomoći privredi donela odluku da svim kompanijama koje su se prijavila za pomoć za svakog radnika isplati po 30.000 dinara tokom 3 meseca. Cilj je da se na ovaj način svakom radniku obezbedi bar minimalac. Prvi minimalac uplaćen je početkom maja, a drugi je na račune firmi prebačen 4. juna. Pravo na minimalac imaju radnici koji su prijavljeni. Firma u kojoj rade mora da bude osnovana pre 15. marta ove godine, a uslov je da nije registrovala prekidanje delatnosti pre ovog datuma, a tokom vanrednog stanja. Tako će minimalac biti uplaćen onima koji imaju ugovor o radu, ugovor na određeno ili na neodređeno vreme. Pritom se na isti način tretiraju zaposleni sa punim radnim vremenom, odnosno nepunim radnim vremenom, bez obzira da li je reč o zaposlenom na određeno ili neodređeno.